Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je danas četiri savezna ustavna zakona o pristupanju Rusiji samoproglašenih Donjecke i Luganske narodne republike kao i Zaporoške i Hersonske oblasti u Ukrajini i imenovao njihove privremene lidere, prenosi TASS. Dokumenti su objavljeni na internet portalu pravnih informacija. Ruski predsjednik je imenovao Denisa Pušilina za vršioca dužnosti šefa Donjecke narodne republike, Leonida Pasečnika za privremenog šefa Luganske narodne republike, Evgenija Balickog za vršioca dužnosti gubernatora Zaporoške oblasti i Vladimira Saljda za privremenog gubernatora Hersonske oblasti. Vršioci dužnosti lidera ovih regiona upravljaju teritorijama sve dok šefovi novih regiona ne budu izabrani, u skladu sa ruskim zakonima na izborima sljedeće godine. Zakoni koje je Putin danas potpisao posebno definišu i granice novih konstitutivnih entiteta Ruske Federacije, prema kojima one odgovaraju onima koje su postojale na dan njihovog stvaranja i prisajedinjenja Rusiji. Oni preciziraju da će se granice novih entiteta sa drugim zemljama smatrati državnim granicama Rusije. Prema zakonima, stanovnici novih regiona smatraju se ruskim državljanima od dana kada su teritorije primljene u sastav Rusije 30. septembra. Oni koji žele da napuste rusko državljanstvo, međutim, imaju mjesec dana da podnesu zahtjev za to. Državna Duma i Savet Federacije, Donji i Gornji dom Ruskog parlamenta, juče je i u ponedeljak ratifikovala dokumente o prijemu samoproglašenih Luganske i Donjecke narodne republike, Zaporoške i Hersonske oblasti u sastav Rusije. Rusija je proglasila prijem četiri regiona nakon održavanja referenduma u tim oblastima Ukrajine, koji su zapadne vlade i Kijev odbacile kao prinudno glasanje i kršenje međunarodnog prava.